يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Zabilježio imam Buharija u svome dijelu Ledebul Mufred sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Džubeira ibn Nufeira al-Himsija, rahimahullah, da je rekao: bili smo jednoga dana u društvu kod el-Mikdada ibn Esveda, pa je prošao pored njega čovjek i rekao je: tuba li hatejni el-ajnejni el-etejni ra'ata Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Kaže: blago se tim očima koja su vidjela poslanika sallallahu alejhi ve sellem. La wadattu anni ra'aytu ma ra'aytu wa shahidtu ma shahidt. Kaže: kamo sreće da sam ja vidio ono što si ti vidio i da sam ja prisustvovao gdje si ti prisustvovao. Od spuštanja objave, borbe na Allahovom putu, znači druženja sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i drugi, znači ovaj doživljaja i događaja kojima su prisustvovali, znači ashabi. Festogdib al Mikdad. Pa je to Mikdada razljutilo. Kaže Džubeir ibn Nufeir al-Himsi, kaže: pa sam se iznenadio i začudio. Zašto se naljutio? Ovaj čovjek nije rekao nego dobro. To što je kazao su lijepe riječi, lijepa razmišljanja. Što se naljutio? Pa mu je rekao, kaže: budi sretan što te je Allah sačuvao nečega ne znaš kako bi u njemu postupio. Kaže: koliko je ljudi dočekalo poslanika sallallahu alejhi ve sellem pa ih Allah strmoglavio u džehennem zbog njega. Jer su ga dočekali na kufru i na nevjerstvu. I niko od ashaba nije bio na islamu, jer je islam bio nepoznat u to vrijeme. Najbolja vjera je bila, kako došlo u ovom predanju, obožavanje kipova. To su ljudi smatrali najboljom, znači vjerom da neko obožava kipa. Koliko je, kaže, ljudi dočekalo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je strmoglavio u džehennem, uzvišeni Allah zbog njega. Nisu mu sve dozvali. Budi, kaže, sretan što ne znaš nego islam. Majka te rodila kao musliman i došao si na dunjaluk, ne znaš nego da si musliman, la ilaha illallah, to znaš. Nikad kipu na seždu pao nisi, nikada nisi imao prilike da budeš nešto drugo mimo muslimana. A da si bio nemusliman pa došao u islam, ha, Allah zna šta bi s tobom bilo i da li bi ti to prihvatio. Kaže: drugi su podnijeli teret, kaže Miktada, onaj čovjek, kaže: drugi su podnijeli teret za vas. Misli na ashabe poslanika, znam sam koji se odazvali. Kaže: pa zašto od vas neko priželjkuje nešto što bi moglo biti negativno po njega? U ovome predanju El-Mikdad ibn Lesvod je opisao jedan hal, jedno stanje ljudi koji su bili u to vrijeme. Znači, opisao je da su neki se ljudi odazvali, da mnogi nisu, i da je to bilo veliko iskušenje za ljude i da su ljudi iskušani dolaskom našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa ili će mu se odazvati ili će nepokorni biti. Kaže Ebul Alije: živio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem 10 godina u Mekki, u strahu. Pozivali su islam kako su mogli. Potom su učinili hidžru u Medinu, pa su u Medini strahovali. Spavali su s oružjem u Medini. Raznorazni neprijatelji oko muslimana. Pa su jednog dana kazali Allahovu poslaniče, kaže: hoće li doći ikada vrijeme, kaže, da ne nosimo oružje? Dosadilo više. Stalno
ne možeš ni otići ni do, da fiziološku potrebu obaviš bez oružja. Nikuda ne smiješ bez oružja. Pa kaže poslanik Salasarame, fa innekum len telbethu illa jesiren hatta jeđlise ar ređulu minkum fil meleila azim lejse alejhi hadide. Kaže, proće kaže, za kratko vrijeme, kaže im poslanik Salasarame, i to je bio optimizam u kome je živio Allahov vjerovjesnik alejhi salatu vesselam. Kaže, za kratko vrijeme, kaže, sjedit će neko od vas u velikoj skupini ljudi, ne zanima ga ko je tu više došao. Kaže, neće na njemu biti komada željeza. Nema ništa. Nisi, znači, pod ratnom spremom. Nećeš se bojati. Jer čovjek nosi uzad za željezo, jer tako kada se boji. Pa je uzvišeni Allah, azzawajal, objavio ajetu kome kaže, وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ وَلِيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا. Allah je obećao onima koji vjeruju od vas i čine dobra djela da će učiniti namjesnicima na zemlji, znači da će im dati im čvrsto tlo pod nogama, kao što je učinio onima prije njih. I da će im njihovu vjeru učvrstiti sa kojom je zadovoljan da im bude vjera. Ovo ukazuje znači na ovaj jednu veliku blagodat. A to je ko bude vjerovao i dobra djela radio i ne bude na tom putu kolebljiv, a? Da će mu Allah učvrstiti njegovu vjeru. I zamijenit će im njihov strah sigurnošću. Mene obožavaju, nikoga mi ne pripisuju. Riječ Ebul Alije isto tako ukazuju na stanje kako su ashabi živjeli i kako su znači ovaj u jednom vremenu znači strahovali i kakvo je znači kakvo je njihovo stanje, kakav je njihov hal bio. Ali pogledajte u fik ashaba. Nisu dozvolili onima koji dolaze nakon njih da, ako smijem kazati, da se prse. Da se prse. Kao što danas mnogi ljudi čine. I činili su kroz generacije i činit će da se prse. Kaže, što bi ti poželio da ti budeš u vrijeme poslanika? Ne znaš kako bi to, kako bi ti ovaj postupio u tom momentu. Kod muslima ima predanje da je Huzejfe radijallahu anhu, kaže, kada je bila bitka na Hendeku, rekao je poslanik, kaže, ko će, kaže, otići do neprijatelja da mi donese vijest? Samo izvidiš, tu su, kaže, bit će sa mnom ovako u džennetu. Garancija ne može biti, na dunjalku nema veće garancije. Poslanik ti, sallallahu sallam, garantuje da sa njim u džennetu da doneseš vijest. Kaže, pa se niko nije javio. Od ashaba što ima? Kukavica do kukavice. Tako? No nisu kukavice, bo. Nego je hal, stanje je takvo. Stanje je takvo. Niko se ne javlja. Najveći ashabi, Ebu Bekr, Omer, Osman, Ali, niko se ne javlja da bi šao doneti vijest da provjeri. Svi šute. A pogledajte nagrade kakva je. I ja vjerujem sada da po vašim glavama kola, jaro bi da sam bio, javio bi se, pa kako god da bude. Javio bi se, pala bereketila, bitno je da dobije za džennet. Pa dobro, oni koji su bili najbolji, oni se nisu javljali. Kada je upitan, kada je Ebu Ejub Ensari upitao, kada je njega upitalo, Ebu Ejub, kaže, Ebu Ejub, kaže, nešto se priča, glasine kole, ono, za Ajšu, za... Kada je bila potvora, za Safana ibn Muattala, jeli, hadisetu lifku, kome je uzvišen Allah objavio, a eto sur, nur. Kaže, a Safan odmah da to u korijenu, ovako, znači, iz korijena da to iščupa sve, da ništa više ne ostane. Kaže, da si ti, kaže, bila stvarom, bil ti, kaže, učila ne moral. Kaže, ovo zubila. Ne bi, kaže, nikako. Kaže, Ajša je bolja od tebe. Ajša je bolja od tebe. Formula je jednostavna. I završeno. Pa tako ashabi isto kažu, pa
ovaj, ali je, šta je bilo? Huzejfe kaže kada je bila bitka na, on je pričao na toj bitci, ovaj, pa je ovaj rekao, jedan tabin što je sjedio tu, rekao kao Huzejfe, kaže, ja da sam bio u vrijeme Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ja bi se borio istinskim džihadom. Pa ga Huzejfe htio prevaspitati. Pa mu spomenuo ovaj događaj. Kada ti bi se borio, kaže, da ti kaže spomenem nešto. Bili smo, kaže, tako i tako, pa pita poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ko će da donese vijest, kaže, niko se ne javi. Ti bi se borio? Čovjek ima svoje granice. Čovjek ima svoje granice. I ono što može. I ne treba opterećivati ni sebe, ni druge mimo tih granica. Pa mu je rekao, kaže, ovaj, ustani Huzejfe. Kaže, kad je rekao, gotovo je sada, je po imenu, više nema izbora. U predaji kod imama, ovaj predaj kod muslima u Sahiju, u predaji kod imama El Bejheqi, u njegovom dijelu Delailu Nubuva, kaže se, fetaka sartu ilal ard. Kaže, pa sam se, kaže, ovako spuštao prema zemlji između ljudi, da me ne vidi. Huzejfe, lav. Lav na kvadrat. Kaže, spustao sam se da me ne vidi, da ne bi rekao, ide Huzejfe. Zato, ko u školi, kad sjediš i, je li tako, učitelj hoće, a učenik samo gledam ga ispred sebe i da se, je li tako, da ga ne vidi. Pa je, znači, hali stanja ashaba u tom vremenu bilo teško. I njihova pokornost gospodaru Azeođel, ovaj, bila je, znači, imala je razne prepreke, na tom putu su imali prepreke. Za razliku ljudi koji dolaze nakon toga, koji nije, oni su udarali tamo temelje Islama. Tada je bilo biti ili ne biti. Ako iziđu ashabi na Uhud i budu pobijeni na Uhudu, završeno je. Islam ukopan u Kolijevci, nema više Islama. I ovdje kaže uzvišeni Allah zađer u ajetu koga smo citirali, kaže وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ. Allah je obećao onima koji vjeruju i koji dobro djela čine da će ih učvrstiti na zemlji. Da će ih učvrstiti na zemlji. To učvršćenje na zemlji, to je, znači, osnovna preokupacija ljudi na dunjalu. Laži, prevare, obmane, ratovi, izdaje. Ni zbog čega se ne vode, nego zbog toga. Čija će riječ biti gornja i ko će biti dominantan na dunjalku i kada kaže, ko je svjetski policajac? To. Kada kaže ovako je, da samo kažu, jeste tako, je može biti drugačije nikako. E zbog toga se, znači, sav dunjalog obrće i zbog toga, znači, ovaj, ljudi ratuju da budu, da imaju učvršćenje. Allah obećava ljudima učvršćenje na zemlji, da vjeruju i da čine dobra djela. A kad ti uzvišen je Allah obećao učvršćenje, niko ti ga uzeti ne može. I zato muslimani kada bi došli na to mjesto, oni bi raširili pravdu po zemlji. Jer nikada se musliman nije pojavio na zemlji da je vladao ljudima i da je bio bogobojazan, a da nije pravdu raširio. Pa da muslimani vladaju dunjalukom, ne vladaju, da predvode dunjaluk. Ne bi bilo bacanja pšenice u okeane da bi se sačuvala tržišna cijena. Hajmo baciti par milijardi tona pšenice u okeane, ili koliko već, ne znam. Hajmo baciti u okeane da ne bi pala cijena, jer ako dođe puno pšenice na tržište, je li tako? Što je manje pšenice, cijena je veća. I druge podvale koje se dešavaju. Firme kupuju. Firmu, kupi firmu, plati, firma se proda za nekoliko milijardi dolara. I zatvore. Kupe i zatvore. Zašto? Da im ne bi bilo konkurenta. Možeš zamisliti kakva je to mržnja i zavist koju ljudi nose u svojim prsima prema drugima. Pa tržište je otvoreno svakome. Dunjaluk je svačiji. Na dunjaluku rade ljudi i neka se natječu, neka se bore za taj dunjaluk svim dozvoljenim sredstvima. Ne, međutim, mora uvijek onaj veliki progutat malo. E to vam je, znači, ova stvar. Kada dođu vjernici da vode dunjaluk, e onda će, znači, biti stanje drugačije. Jer dunjaluk ne može pokvariti bogobojaznost.
Pa musliman kada dođe na čelo, nema obespravljenog, nema potlačenog, nema gladog, nema bosog. Mi muslimani imamo pravilnik kada su u pitanju životinje. Životinje imamo pravilnik. Kako da onda nemamo pravilnik prema Allahovim robovima? A uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Velekad karramna beni Adem", i mi smo počastili sina Ademu. Nije samo musliman. I nemusliman ima svoju čast, ima svoj pravo na život, ima svoje pravo na sigurnost, ima pravo, znači, da živi, iako bio nemusliman. Ako u muslimanskoj državi imaju propise za njega koji se tiču, a ako nije u muslimanskoj državi, živi svoj život i na sudnjem danu polagaće račun pred svojim gospodarima. Imam Ahmed bilježi u svome sunanu, prosto u svome musnadu, imamo Ahmed sunan. Ima Esunne, njegov sin, Abdullah, ibn Ahmed ibn Hanbel, ima dijelo Esunne. Ima Ahmed, ima musnad, u kome je zabilježio sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Muaza ibn Enesa, da je poslanik sa osreme rekao, vidio je ljude da sjede na životinjama i pričaju. Kaže: "Irkebu hadihi dawabe salimeten, wala tattakhiduha karasi." Kaže: "Jašite te životinje dok su zdrave, nemoj jah, tako je bolestno." I kaže: "Nemojte uzimati životinje jahaće za stolice." Dvojica sastoju nasred puta: "E, gdje si, šta ima, kako si?" I priča 15 minuta. Hoćeš priča, sidješ, sedneš, imaš kamen, sjedeš na kamen, pričaš, kad završiš, uzješ, ideš dalje. Allahu poslanik sa osam zabranio da se sjedi na životinje, da se priča. Ja Allah, pravilnika i bontona. Došlo je u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidio čovjeka, Tisu ibn Abbas, kako povalio životinju i oštri nož. Životinja kopča, zna šta je to. Kaže: "Hoćeš da je, kaže, nekoliko puta ubiješ? Ona umire. Dok ti to oštriš, ona umire." Tako. Kaže: "Što to nisi naoštrio negdje tamo, pa došao, pa je zaklao da ona ne vidi." I zato je od sunneta klanja jeste da se nikako ne vidi, da se ne vidi ovaj nož, da ne vidi životinja nož. Da ne kolje životinju pred drugom, ova čeka na red, ti je kolješ, ona čeka na red. To samo naše komšije rade od Bošnjaka, po logorima. Poreda ih oko jame i mesar njihov poznati ide i kolje jednog po jednog i niko se ne sve pomjerati. Ti čekaš dođe red na tebe. To su naše komšije koji govore da mi nismo za suživot. I došlo je u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao hadisu ibn Abbas kod Muslima, kaže se: "Voli yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dhabihatahu." Neka od vas jedan naoštri dobro nož i neka kaže: "Ne muči životinju." I zato je kada se kolje životinja, kolje se jednim rezom. Jedan rez i završi. Takav nož treba da bude. A ne kupiš nož za 4 marke i onda kolje životinju i patiš je. To je zabranjeno šerijatski haram. Omer je vidio čovjeka kako vodi ovcu i vuče je za vunu, pa ga udario štapom svojim. Kaže: "Boj se Allaha", kaže, "i vodi je lijepo." Propisi, znači. Vidio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme magarca koji je žigosan na licu. Kaže: "Ko je ovo radio?" Kaže: "Allah prokleo onoga ko je ovo uradio." Ja, magarac žigosan na licu, jaram. Magarca, ne smiješ njegovo mjesto, ne smiješ jesti, tako, haram ti jesti njegovo mjesto, može sam gorš jahat. Domaći magarac, znači mjesto je haram. Divljeg magarca je dozvoljeno. Zebru, jel, nju je dozvoljeno jesti. Ali domaćeg magarca mjesto je haram. Za konzumiranje. Može ga samo jahat. I da zato čovjek zasluži proklestvo, da zato. Žena ošla u džahenem zbog mačke. Ova ušla u džene tamo što je napojila psa, tako, ili po drugoj predaji je to bio čovjek od Benu Israila, da je sišao u bunar i vidio psa i u svojoj mestvi mu iznio vode i napojio ga i Allah kaže: "Fešekera Allahu lehu fe'adha lehu l'dženne." Allah mu zahvalio i uveo ga u džennet. Zbog pseta. I onda dođe meni neko sa istoka ili sa zapada i priča meni o islamu. Kako je islam nešto? Ti nemaš pravo nikako da spomeneš riječ islama, oštema ako ti mi dozvolimo. Ko dobiješ zeleno svjetlo. Nikako da ti pričaš o islamu. Ili dođe nekakav ovaj jad od muslimana, a nema ništa od islama.
On je samo što ima, to je što je registrovan po imenu, ništa drugo nema. I on priča o islamu kako je islam nešto. Islam treba poznavati pa da pričaš o islamu. Kao i bilo što drugo. Jer doješ gore na Košavu i da pođeš pametovati gore na na hirurgiju, gore pođeš pametovati, da uklopiti policiju i marci otišao u zatvor, to je ovaj zločin prema, je tako, prema medicini. Pa ne može biti veći zločin od zločina prema vjeri. U hadisu je došao Ebu Hurere, koga bilježi muslim u svome sahihu, da je poslanik sa osrame rekao: Men katele wazagan min evoli marra felahu seba'in. Kaže, ko ubije wazaga od prvog bacanja, kopljem, kaže, ima, ili je rekao, ima stotinu, felahu mi'e, ima stotinu sevapa. A koga dva puta bude gađao, ima manje od toga, a ko tri puta ima još manje. Ozeb, guštar. Gađaš ga prvi put, ga pogodiš, odmah ga ubiješ. A dva puta dok ga gađaš, jedan put ga pogodio u rep, pa mu rep otkinuo, ili negdje si ga pogodio ovaj, u noge, pa on se sada se vrti i ti ga drugi, to je već šta? Patiš ga. Odmah nagrada šta? Nis dobar strelac. Nagrada pada. Treći put i treće koplje treba, opet nagrada pada. Jer je voze ga, pohvalno ubiti. Ajša radijallahu anha, kako došlo kod muslima u sahihu, imali za svoji vrata koplje kojim je gađala voze ga. Žena. Ali primjenjuje sunnet. Zna da je to sunnet i primjenjuje sunnet. A voze ga je, to je gušter. Nije on nešto velik. Ali je znači ružan, znači kada ga insan vidi, dva dana neće jesti nikako. Dva dana nećeš moći jesti nikako. Takvog je izgleda. Vide mu se organi kroz kožu. Providno. Vidiš unutra kakav je. Da li na dragi srču? Uglavnom, nema ga na našim podnebljima. Koga ubije od prvog bacanja stotinu dobrih dijela. Da ga ne patiš, a treba ga ubiti. I poslanik je sam postakao da se on ubija. I došlo je u hadis koga šejh Albani ocenjuje vjerodostojnim, ocenjuje ga dobrim u svojim vjerodostojnim serijama hadisa, da je vozeh, da su sve životinje gasile vatru kada je Ibrahim a.s. bačen u nju, a da je vozeh puhao. On je jedini, znači, respirivao tu vatru. Pa mu je to ostala, znači, kazna. Ovaj, do sudnjeg dana da bude, jeli, odnosno od dolaska našeg šerijata, da bude ubijan, jel tako? To su, znači, pravilnici koje mi muslimani imamo u pogledu životinja. Pa kada bi došao islam da povede ljude, muslimani bi imali šta ponuditi. Gledam neki dan jednu raspravu, jedan je došao koji smatra da vjera ne treba, treba vjeru odvojiti od društva, od života. Vjera je za džamiju i tijelo. Vjera je hodao gore po Americi puno, ili ovaj, ulazi u sekularističke zemlje, pa ga obučili ili ga odgojili kako treba odvojiti vjeru od života. Kaže, šta ćete vi muslimani ponuditi svijetu? Ponudit ćeš mu ono najbitnije, a to je vjera. Kad mu ponudiš vjeru, ponudio si mu iskrenost, ponudio si mu odgovornost, ponudio si mu pravednost, povjerenje, ma nema što mu nismo od morali, ma šta je danas problem na ulicama, demenici? Samo zato što mi nemamo ovih tvornica velike izgrada, pa ne vrijede ti tvornice velike izgrade i jaka ekonomija ako su ti ljudi lopovi u društvu. Šta to vrijedi? Postaviš tri političara za godinu dana zgrada predsjedništva potone 20 metara. Sve ste uzeli što imaju. Ništa ostavili nisu na zemlji. Trebaš ljude odgojiti vjerski i na tako zdravu osnovu onda dolazi dunjaluk i onda dunjaluk ide svojim tokom i dunjaluk se je bio otvorio ashabima, bježali su od njega. Nikada im nije bio problem dunjaluk nakon vjere koju su dobili. Pa je znači ta osnova najbitnija. Iz toga za ljude nema većeg neprijatelja na ovome dunjaluku od njihove nepokornosti i od griješenja i od neslijeđenja puta koga je propisao uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. To se zove fisk.
u arapskom jeziku se kaže fesakat je rotabe. Datula je fasik. Što je datula fasik? Datula fasik? Ej, datula je fasik. Zašto fasik? Zato što iziđe iz svoje ljuske. Ima ljusku i oguli se i izlazi nova. I zato se kaže fesakat il fe'ru. Da je miš fasik, jer izlazi iz svoje rupe. E tako i čovjek fasik, jer izlazi iz okvira pokornosti. Ma pokornosti, on iziđe napolje i zato je fasik. E tako je, znači, to je fisk. I to je ono što uništava ljude. I uzvišeni Allah zbog ljude opominje, daje im, dok ne dođe dan kada će ih kazniti za ono što čini. Kaže uzvišeni Allah zbog ljude, فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ Hatta iza ferihu bima utu, ahaznahum bahtetem, fe iza hum mublisun, fe kuti adabir qavmin ledina zalemu, velhamdulillahi rabbil alamin. A kada su oni zaboravili, ono čime smo ih opominjali, ne odazivaju se, mi smo im, kaže, otvorili vrata svakog dobra. Zato što su šta? Evo vam vrata svakog dobra. Pa kada su se počeli radovati zbog onoga što su dobili, kaže, mi smo ih iznenada zgrabili. Fakute adabirul kaumi ladina zalemu. I tako je taj narod nepravedni bez spomena ostao. I hvala Allahu gospodaru svima. Pa ljudi dobijaju blagodati od gospodara, pa mu nezahvalni, i onda nakon toga Allahov sunnet da budu kaženi zbog toga. A te blagodati bivaju samo znači da im se otvori i da u svome griješenju postanu još žešći i uporniji, znači da bi im kazda bila što veća. Jer kako došlo od Isebu Musa Rešarija kod Buhari kod muslima da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Allah daje zalimu, pusta mu i daje mu prilike, kaže dok ga ne zgrabi. A kada ga zgrabi, kaže ne može mu umaći. Gotovo. Imao si. I kada dođe vrijeme tvoje određeno, tu ti je završeno. I kada dođe vrijeme da uzvišeni Allah kazni ljude, onda kažnjava i dobre i loše. Zajedno. Kako došlo u hadis kod imama Ahmeda, došlo je to u hadis kod Buhari, da uzvišeni Allah, kada kažnjava ljude, kazni i dobre i loše, i onda potom bivaju proživljeni svojim, shodno svojim nijetima. Pa neće biti, znači, izuzetaka. Čak kada vojska jedna krene na Kjabu, Allah će ih srušiti, uništiti između, to između Mekke i Medine, ima jedno mjesto zove s koje se ove Bejda. Bejda, to je mjesto, kada dođu tog mjesta, krenuli su da sruše Kjabu, Allah će dati da i zemlja proguta i niko neće od nje ostati osim jednog čovjeka, samo da obavijesti ljude. Taj će jedan osoba obavijesti šta je bilo s njegovim ranima. Pa kaže Ajša radijallahu ta'ala, Allahu poslaniče, kaže, pa među njima, kaže, ima ljudi koji nisu krenuli tom namjerom. Putnik, namjernik, priključio se karavani. Jer u to vrijeme, znači u vrijeme, braćo, davnog putovanja, nisi smio sam krenuti na put. Nema toga koja je imao hrabrosti da krene sam na put. Omer je bio jedan. Ne smije niko krenuti sam na put. Nego gledaš karavanu kakva god da je uz nju da se prišlepaš, pa su islamski učenjaci išli, prali im posuđe, hranili im stoku, da bi prešao drugo mjesta da uči. Ebu Hatim Ar-Razi dođe i hrani nekome konje tamo, a ovi džahili što ne znaju koga mi sa sobom, ne znaju koga mi sa sobom, ovaj, sjedli po njegovu nogu i ljubili mu, za sabaha mu ljubili stopala. Ali on mora prodati sebe da bi se prebacio, ne smije sam krenuti. To znači smrt. Pa je, znači, uništen, pa će biti uništena ta vojska koja će krenuti na Kjabu. Kao što je, ovaj, uništeni su ljudi određeni u svome mjestu, došlo u hadisima, osim jednog čovjeka koji je bio u haremu u to vrijeme, bio u zaštićenoj zoni Mekanskoj. Kad je izišao napolje, van zone i uništen. Allahu sunnet, braćo, niko sa Allahom nije vezan rodbinski. Pa tako? Niči, nemaš veze. Gospodar je Azuđel postavio pravilnik, pravila, i to je njegov sunnet na zemlji.
Komu bude pokoran, imaće, lijepo će živjeti na ovome i na budućem svijetu. Komu bude nepokoran, imaće ovdje tegobar život. Uzvišen je Allah kaže u Kur'anu. وَمَنْ اَعْرَدَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمًا. Ko se okrene od moje opomene i od zikra, i od spom, znači od Kur'ana i od sunneta, imaće tegobar život, a na sudnjem danu će biti proživjen slijepim. Čovjek se okrenuo manan da živi na naj standard njegov života, a nepojmljivo visok. On je u mukama, on je u jadu. On je u jadu. Jer je uzvišeni Allah zađer rekao da će živjeti, znači, tegobno, da će živjeti teško. Pa je gospodara zađer ljudima, znači, dao priliku da se poprave. Čak i kada učini grije. Kako došlo u hadisu, čovjek kada učini grije, melek 6 sati ti ne piše grije. Ako se pokaješ u ti 6 sati, to je jedan vremenski period, možda odgovara pola dana ili slično tome, neće ti ništa zapisati. A ako se ne pokaješ, zapiše ti jedno loše djelo. Pravila koja je uzvišeni Allah, te bar htjela postavio, znači, postavio među ljudima. I ome, rekao je poslanik, sa osvrmu hadijsku tirmizije, da će ome umetu biti hasfun o meshun o kazf. Da će biti ome umetu, da će zemlja gutati ljude određene. Ha? Biće da će preobličiti Allahu majmune i u svinje. I biće da će kamenje ih zasuti. U ome umetu. Zbog čega? Zbog nepokornosti. Zbog nepokornosti stvoritelja tebareke ve taala. Kul huval qadiru ala an yeb'atha alejkum azaban min fawqikum. Reci, kaže, on je moćan da pošalje na vas kaznu od ozgo. Eu min asfala minkum, ili od ozdo. Eu yalbisakum shi'an wa yudhika ba'dakum ba'sa ba'd. I kaže, može vas podijeliti u grupe, pa kaže da onda jedni protiv drugih, da ostite žestinu jednih protiv drugih. Onda ostite žestinu sa druge strane, zato što ste podijeljeni u grupice i zato što ste razjedinjeni, zato što ste neprijatelji postavljeni drugim. I zato uzvišeni Allah kaže u Kur'an, وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Dva puta to ponavlja u suri Al-Fath, a kaže u suri Al-Muddathir, وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّهُ. U Al-Fath kaže, Allahu pripadaju vojske nebesa i zemlje. A u Al-Muddathir kaže, ne zna Allahove vojske nego on. Ima vojske koje nadjačaju ljude i stoje ljudi, samo gledaju, možda i ne vide svojim očima. Virus kad se raširi, jel tako? Evo čujete što se dešava u Saudijskoj Arabiji. Koliko ljudi umire, pojavi se virus, samo stoje i gledaju šta bi mogli uraditi. Razmišljaju. Ne vidiš svojim okom Allahovog vojnika, pa što bi znao da ti dođe Allah da ti pošalje za ođel meleka jednog? Može ti, znači, zemaljsku kuglu prašinu pretvoriti. Za trenok. Oma nursilu el ajati illa tahvifa, kaže uzvišeni Allah u suri Al-Isra, i kaže, mi naše ajete ne šaljemo da bi ljude opominjali. Da bi opominjali ljude. Kao što dolazi pomračenje sunca i mjeseca, tako dolaze potresi, tako dolaze poplave, tako dolaze nedaće koje ljude snalaze. Da ih opomene. A to je milost gospodara prema ljudima. Da ih opomene. Jer čovjek ponekad se tako prepusti se toj dunjaluškoj kolotečini, ide sa njima, ne razmišlja o svome gospodaru, ne razmišlja o smrti. I nakon toga uzvišen je Allah, želi da ga opomene nečim što manje vrijedi da bi dobio ono što vi, pa izgubi nešto što manje vrijedi da bi dobio ono vrijednije i bolje, a to je vjera. I zato je od predznaka sudnjeg dana jeste mnoštvo potresa, kako došlo od Isa Buharine kod Buhari u Sahihu. Mnoštvo potresa, to je predznaka sudnjeg dana. I od predznaka sudnjeg dana, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeste da će se uzdignuti znanje i da će se povećati ubistva i da će se povećati broj potresa.
I kažu danas da potresa toliko ima u jednoj zemlji da ima će samo neki se ne osjete, mi ih ne osjetimo, ali skale te mjere, mjerači ih ti registruju. Povećan broj potresa. A prvi potres u islamu je bio u vrijeme Omara radijallahu anhu. Kako spominje Ibn Abdul Berr u svome dijelu Temhid, spominje da je prvi potres u islamu bio u vrijeme Omara. Poslanik je s.a.v. govorio o potresima i nagovijestio potrese, ali se nije nijedan potres desio za vrijeme poslanice. U vrijeme Omara kada se desio potres, kaže Omar, ja i Johannas, i ovo spominje Nuaym ibn Hammad u svome dijelu El Fitan, ovo predanje od Omara radijallahu anhu, kaže ja i Johannas, ma esra ma ahdestum. Lain adet la ahruđenne min bejne azhurikum. Kaže, o ljudi, kako ste se brzo pokvarili. Ako se kaže, još jedan put desi potres, kaže, ja ću izaći iz Medine i ostaviti vas. Neću živjeti sa vama. Vi ste pokvaren narod. Ko je pokvaren narod? Posle Ebu Bekra, koliko je Ebu Bekro hilafet bio 2,5 godine? Nakon toga dolazi Omer, maksimalno njegov hilafet 10 godina, kao to rekao, znači maksimalno 12 godina nakon smrti poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kaže najboljim ljudima na zemlji, kaže vi ste se pokvarili. I kako uzdiše vas sačuvao te ljude da ne dođu do našeg vremena. Sačuvaju tog iskušenja u kome moraju muslimani da živjeti. Uzvišeni Allah azza wa jalla znači ljudima opomenu. Ali problem je što je mali broj onih koji će opomenu prihvatiti. Može to biti kazna? Može. Međutim, često ljudi pitaju, kažu, kakva je razlika ili kako da je razlika u opomene i kazne. Desilo mi se belaj. Nekakav. Ja ustao ujutru, auto mi provalio. Nešto se, čovjek uradio nešto, ili mu se desilo nešto, kuća mi izgorila. Je li to opomena ili kazna? Dijete mi preselilo. Je li to opomena ili kazna? Kažemo, teško je razlika u opomene i kazne. Uzvišeni Allah zna zašto čovjeku nešto daje. Ali postoji mogućnost da napravimo jednu granicu između opomene i kazne. Opomena i kazna se razlikuju u tome što je opomena ili hajmo ovako. Iskušenje, bolje kazati, kazna. Ćemo tako. Iskušenje i kazna. Šta je iskušenje, a šta je kazna? Kako da ti znaš kada se nešto desi, je li si iskušan time, iskušenje za koje će biti nagrađen, ili ti je kazna? Iskušenje je kada ti ideš pravim putem i držiš se haka istine i nešto se zadesi na tom putu, to je iskušenje. Čovjek ide, Allaha se boji, ide u džamiju i napadnu ga huligani, izlazi on iz džamije, ide kući, napadnu ga huligani, otuđe mu imetak, izudaraju ga, dođe, kažem mu, to je iskušenje, Allah će te nagraditi za to, strpi se. Nemoj privljeti policiji, nemaš potrebe, jer ćeš, možda će kazati, sam sebe izudara. Najbolje, nemoj nikako ići, znači ništa prijavljivati nikome, jer ako prijaviš, imaćeš belaj problema. Prvo što te pita da nemaš kakvo osiguranje, da nisu dakle s mosta skočio nešto pa da bi naplatio od osiguranja. U mene komšija mi priča, kaže njegova komšinica na drugom mjestu gdje on živi, kaže došla, parkirala auto i provalio je, obilo je auto, uzeli je radio što su ukrali, već transistor, ne znam. I došla policija i napravili zapisnik sve, ali kaže, gospođo, kaže, vi ste pogrešno parkirali, 40 maraka kazna za parkiranje. Znači, u toj nedeći, u toj muci ti snašao njoj, jer ona negdje nagazla na punu liniju, tamo nije li dobro stala, jel se okrenula ovako, jel se okrenula onako, to je, znači, on je zadužen tu da, ti si zadužen živio da na ulici pomogneš ljudima. Vidiš čovjeka stao, pritekneš, kažeš, treba li pogurat auto da upali. Ti si na ulici da pomogneš ljudima, nisi da plašiš ljude. Pa čovjek, znači, koga zadesi, napali ga huligani, jel tako, kaže mu, to je šta? To je iskušenje. Čovjek se vraća iz diskoteke. Tako. Bio on duša na jaci, klanio i teraviju i straviju diskoteku. Ode, ili se vraća nekako mutno društvo, ima prljave rabote, nekakve radi sa njima. Prolazi u vrijeme u koje ne trebaš nikako. Što ti hodaš u 2 sata po ponoći nekada ulicama? Kako je to hodanje?
U 2 sata gore spavaš kod će svoje da odmaraš. Noć je za odmaranje, nije za hodanje. I čovjeka snađe na tom putu, ha, ili kreneš, ne znam, uzme 3-4 rana i odeš na more. I na tom putu nekakav belaj. Nije to iskušenje, to je kazna, to je opomena. Jer ti u osnovi ne ideš šta? Džadom, pravo. Ti iskreno sa pravog puta ideš, pa na takav način čovjek može, ako si ispravan, ustrajan, ha, čovjek istraja na pravom putu, ali u kući žena belaj. Neće žena u vinklo nikako. Samo belaj problemi sa njom. Pogledaj sebe. Ako si dobar i na putu istrajan, to ti je iskušenje od Allaha. Imaćeš nagradu. Ali ako si ti u osnovi problem, samo gledaš jesu li djeca izišla odmah, si ušao tamo na šeitana, YouTube, jel tako, i klipove listaš i gledaš tamo ono što ti brije tvoju vjeru. Brije. Ništa ti neće ostaviti od vjeri. I onda ti dođe problem. Nemoj to kazati, to je iskušenje od Allaha. To je tebi kazna. Jer ti u osnovi ne ideš, ti u osnovi radiš ono zbog čega trebaš biti kažen. Pa te uzvišenje Allah kažnja. Ali u svakom slučaju, opet čovjek uzvišenje Allah najbolje zna šta je kazna kome, a šta je opomen. Pa su sretni ljudi koji te, znači, događaje i doživljaje u životu. A? Kako ljudi koji rade, braćo, biznismen? Radi nešto, kaže, a ovo mi je škola. Nikad više. Nikad više bez avansa nećeš dobiti. Avans, pa će on potpisati ugovor. Da tako. Ili ne znam već kako. Ja ću nešto raditi kad platiš avans, ali da ti ja nešto uradim, ne znam nikad više, je li tako? Ili, ne znam, prodaja nekakva, idi, donesi nešto, kupi mi nešto, uradi mi nekakav posao, uradiš, on ti nakon toga otkaže štetu. Kažeš, neću nikada više uzimam, to mi je, kaže, životna škola. Pa dobro, zašto nije životna škola živi bio? Pogledaj šta se dešava oko tebe. Allah kažnjava drugi da bi ti, i sretan je braćo ko uzme, što ti moraš svojom kožom platiti, što moraš svaku cijenu platiti svoga džepa. Kad prođeš pored auta gdje je bio sudar, kaže, a i neka to bude u glavi naroda ti mjesec do naroda dok ne vidiš. Da uzmeš to, što moraš ti svojom sobom platiti tu istu cijenu. Vidiš čovjeka da ga Allah iskušao, stoji na ulici, ne znam, sav slomljen, udaren, ljudi, znači, ostanu invalidi. Što to ne bude motiv pa da se zahvaljuješ svome gospodaru koji ti je dao da možeš hodati na dvije noge. Drugi bi za to dali dunjaluk, ne dunjaluk, dao bi vasionu i kosmos, sve. Da mu neko kaže, nećeš ljudi ima iskušani, čovjek u Saudijskoj Arabiji pozove ljude i napravi im najveću gozbu. To su, znači, telad, to je, znači, ona kraljevska večera. I sjedi i gleda, ona jede sa njima. Pa kažu, bujrom, ne, on ne smije jesti. On ima samo nešto posebno što smije jesti, ali on toliko voli hranu da voli gledat kada ljudi jedu. I napravi toliko hranu, znači da ti sad i gledaš kako drugi jedu i ti oči hraniš, a ne smiješ jesti. Iskušani ljudi, što ti ne uzmeš pouku iz tog iskušenja, pa kažeš, gospodar moj, tebi hvala koji smene tog iskušenja. I zato je čovjek sunet kad pođe pored čovjeka koji je iskušan da kaže tako, alhamdulillahi ladhi afani, mi majte lake bihi. Allahu vala koji me je sačuvao toga što čime... E sad u lama se razilo što kaže naglas ili neće. Tako. Jer naglas ako kažeš moraš slomiti mu srce tom iskušanom, je li tako? Ali da čovjek uzme pouku iz toga. A od nema dana da od jutra do navečer ne može par pouka uzeti iz onoga što čuje i što vidi. To definitivno. Molim Allah te veliko nas uputi na pravi put i da sačuva iskušenja javnih tajni. Allah te alamu sallallahu alaihi wa muhammed wa ala alihi wa sahbihi. والله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة